okviru Nedjelje Crvenog krsta aktivisti Bijeljinske organizacije tradicionalno su organizovali nekoliko značajnih aktivnosti u cilju pomoći lokalnom stanovništvu. Aktuelna pandemija virusa korona uticala je na obilježavanje ove nedjelje, pa su predviđene aktivnosti prilagođene novonastaloj situaciji. Tradicionalno uručena pomoć Bijeljinskom porodilištu za najmlađe stanovnike Semberije, a donirana je značajna pomoć narodnoj kuhinji. Pa, uticala je malo, nismo baš mogli da provedemo aktivnost onako kako smo mi to željeli, ali smo ih proveli i obeležili ovu dan Crvenog krsta. Vidjeli se da je na gradskoj upravi bila prezentacija 7. na 8. Crvenog krsta. Mi ono što smo uradili, mi smo uručili 6 bebi paketa u porodilište, to je tradicionalno svake godine to uručujemo. Dalje također uručili smo Domu zdravlja zaštitne opreme, odela, naočara i vizira. Znači znamo da to treba jest da jenjava ova situacija, ali uvijek će trebati. Kuhinji smo donirali 1600 konzervi. Tako da ovdje smo s volonterima malo obelezili tu nedjelju. I evo danas treba da odemo do Šamca da dovezemo nekih 100 paketa grickalica. Pa verovatno ćemo i to dati u narodnu kuhinju. Ipak tamo je, tu su ljudi kojima najviše treba i koji su stvarno u toj socijalnoj potrebi svaki dan. Tokom pandemije virusa korona Bijeljinski Crveni krst imao je značajnu ulogu. Vodili su akciju prikupljanja sredstava za nabavku respiratora za potrebe zdravstvenih ustanova. Prema Gligićevim riječima, na račun ove organizacije za kupovinu respiratora uplaćeno je 2,5 miliona maraka. Poručeno je 50 respiratora, od čega su za kupovinu 20 sredstva obezbijedili donatori. Vodili tu neku akciju dugo vremena i na kraju smo uspjeli da to dovedemo do kraja. Skupljeno je negdje oko 2,5 miliona, naručeno je 50 respiratora, 30 je uplatila vlada Republike Srpske, a 20 je iz onih sredstava koji su donatori po raznim osnovama uplatili na ovaj naš fond Gradske organizacije Crvenog krsta. U tu aktivnost na kraju, dok svi ti komplikacija koji ste vi gledali, koji ste pratili šta se dešavalo uopšte u Europi i u svijetu oko tih respiratora, na kraju smo morali da uključimo i gospodina ministra Šarića i člana predsjedništva VIH gospodina Dodika. Oni su zvali ambasadu Rusije, privrednu komoru, i mi smo uspjeli da sklopimo ugovor sa tom ruskom firmom. I evo, mi očekujemo ovih dana da dobijemo te respiratore i da konačno i to stavimo u ono mjesto gdje treba da bude. On se zahvalio privrednicima na novčanim donacijama za kupovinu respiratora. Ukupno sa ovih sredstava koje su donatori prikupili na račun Crvenog krsta, mimo ovih 30 vlade, je 20 respiratora. Tu imamo 4 respiratora koje je uplatila Elektroprivreda i ona će reći gdje će biti dostavljeno dalje. Imamo tu nekoliko donatora, Rotary klub je uplatio još nekoliko privrednika, i oni će odlučivati u koju bolnicu Alumina iz Vrnika je uplatila jedan respirator. Oni će tražiti da taj respirator ide u Zvornik. Tako da će donatori koji su uplatili ceo respirator, oni će moći da odlučuju gdje će ići respirator. Ali ja sam siguran da 5-6 respiratora će doći u Bijeljinu. Tokom pandemije Crveni krst je Bijeljinskoj bolnici donirao nekoliko aparata kao i Domu zdravlja. Mi smo u okviru ovih sredstava kupili također nekoliko aparata bolnici, to smo već doznačili, kupili smo isto tako jedan aparat Domu zdravlja. Tako da moram reći da smo ova sredstva transparentno iskoristili i kupili smo sredstva bolnici Domu zdravlja ono što oni nisu imali, i mislimo da ovo što dobiju deo respiratora naša bolnica da će konačno imati za ne do Bog što kažu ovu drugu fazu korone, nadamo se da neće biti. Bolnica Sveti Vračevi iz Bijeljine je od 15 donatora dobila medicinsku opremu vrijednu preko pola miliona maraka. Najveći donator je firma Medicom, doniravši bolnici dva aparata vrijedna 270.000 maraka.
Nakon donacija za nabavku reagensa i potrošnog materijala za ove aparate, bolnica je sa firmom Medicom zaključila ugovore vrijedne preko 680.000 maraka.